على الفلاح. الله أكبر. رب العالمين، نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وسراجا منيرا لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. صلى الله تعالى عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام الهداة المهتدين وسلم تسليما كثيرا. قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم: إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. صدق الله العظيم. أما بعد، أيها المسلمون، قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. إخوة الإسلام، في العشر الأواخر من رمضان يستعد المسلمون لتحري ليلة القدر لينالوا من فضلها وبركتها ويسعدوا بمغفرة الله فيها، فإن الله اصطفى الصفايا من خلقه، فاصطفى من الملائكة رسلا ومن الناس رسلا، واصطفى من الكلام ذكره ومن الأرض المساجد، واصطفى من الشهور شهر رمضان والأشهر الحرم، واصطفى من الأيام يوم الجمعة، واصطفى من الليالي ليلة القدر. فقد من الله تبارك وتعالى على أمة محمد صلى الله عليه وسلم بأن اختصها بتلك الليلة المباركة التي هي خير ليالي العام على الإطلاق، والتي نزل فيها القرآن الكريم. وقد جعل الله عز وجل العبادة فيها خيرا من عبادة 1000 شهر. قال تعالى: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. أيها المسلمون، فضائل ليلة القدر كثيرة وعظيمة. من حرم خيرها فهو المحروم حقا، ومن وفقه الله عز وجل لقيامها فهو الفائز السعيد. ومن فضائل ليلة القدر أنها ليلة مباركة نزلت فيها القرآن الكريم على النبي صلى الله عليه وسلم. قال تعالى: إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. وأن قيام ليلها سبب لغفران الذنوب. فعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. فعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: دخل رمضان فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن هذا الشهر قد حضركم وفيه ليلة خير من 1000 شهر. من حرمها فقد حرم الخير كله، ولا يحرم خيرها إلا محروم. ويقبل الله التوبة فيها من كل تائب، وتفتح فيها أبواب السماء وهي من غروب الشمس إلى طلوعها. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Neka je sva hvala i zahvala uzvišenom Allahu dželešanu i neka je salavat i selam na njegovog posljednjeg poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem,
časnu porodicu, na sve njegove ashabe i na sve one koji ga slijede do dana sudnjega. Draga braćo i cijenjene sestre, u zadnjoj smo trećini Mubarek Ramazana, u ovoj trećini je Lejletul Qadr, najveća i najblagoslovljenija noć. Njezinu vrijednost osjećaju vjernici kao dar od Allaha uzvišenog. Iako značajan broj uleme spominje da ova noć pada na 27. noć Ramazana, ipak najbolje je da za njom tragamo tokom cijele posljednje trećine, što nadamo se i činimo. Mnogo smo puta čuli, slušali i mnogo znamo o vrijednostima noći Lejletul Qadr, ali dozvolite mi da vama i sebi na znanje stavim jednu poemu našeg Selima Jelovca rahmetli, pjesnika koji je nestvarno opisao ovu Mubarek noć i sve njezine fadilete, a u isto vrijeme kao da nam kroz ovu poemu citira sve one ajete Kur'ana časnog i hadise plemenite našeg pejgambera Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kaže Selim Jelovac rahmetullahi alejhi: bilo bi lijepo da dobro poslušamo ovu poemu. Ovo je nestvarno kako je čovjek nadahnut od Allaha dželešanu da ovako duboko i sa ovakvom ljubavlju opiše noć Kadr, Lejletul Qadr. On kaže: to nije noć, to je moć. Kad sve moć, to jest Allah, svoju hoć, to jeste želju, ispuni. Nije to ni tama, jer svjetla sama svetoga plana iz srca alejhi selama provreše. Džibrila krila oprost razvila, da bi duša pila sa selsebila magfireta. Tad post, ta svetost, jer post je svetost, postaje svjetlost i most u vječnost. 1000 mjeseci, to je onih elf šehr, 1000 mjeseci bit će u sjenci za ovu noć, to je ništa. 1000 mjeseci je ništa za ovu noć. Kad ibadet vijenci tu noć okite. Jer te noći naši ibadeti će biti okićeni i poslani Allahu uzvišenom. Ja nisam čuo i našao da je neko zaista ovako duboko i prije svega iskreno kazao i doživio. Evo, mi kažemo noć, a on kaže ne, to nije noć, to je moć. Sva vrijednost, veličina i značaj Lejletul Qadra je sadržana u ovoj poemi koju je napisao neko ko iskreno voli i teži nagradama uzvišenog Allaha dželešanu. Neka nam to, braćo i sestre, bude poruka šta je zapravo značenje ove Mubarek noći, šta trebamo činiti i čemu se trebamo nadati. A evo za kraj još jedan pogled na značenje i vrijednost noći Kadra, koje iskreno također nisam do sad nalazio, već tokom pripreme ove hutbe nađo na mišljenje koje me zainteresiralo. I evo želim samo da ga podijelim. Kaže ulema, Kadr znači, a ima puno značenja, ovo je to mišljenje koje mene dotiče. Kadr, Lejletul Qadr. Ovo Kadr znači nešto mnogo vrijedno, uzvišeno, rif'a. A vrijednost, kaže, nečega zavisi od onoga ko garantuje tu vrijednost. I to je tako i u našim životima. Je tako? Vrijednost auta zavisi od brenda koji stoji iza toga auta. Vrijednost mobitela zavisi od brenda koji stoji iza tog mobitela. Pa kaže ovaj alim, pošto Allah, gospodar svega, jedan jedini, najveća vrijednost, nema ništa vrijednije od Allaha, on stoji iza Lejletul Qadra, on garantuje šta je ta noć. To nam govori da je zapravo i vrijednost ove noći neopisiva, braćo moja draga, cijenjeni sestre. Ne može se opisati vrijednost te noći.
I onda kaže dalje, a to je nama naša ulema pokušala isto objasniti. Kad tumači ajet Lejletul Kadri hajru min alfi šehr. Noć Kadri je bolja od 1000 mjeseci. Pa veli, Allah nam ovdje u ovom ajetu samo malo želi naslutiti koliko je ona vrijedna. Iako samo on zna pravu njegu vrijednost. Ali evo da bi se naša ljudska zapitanost zasitila, da nam kaže, eto vrijedi vam 1000 i više mjeseci. Ali kaže ovaj alim, kod Arapa, u arapskom jeziku, a to Arapi koji ovdje sjede znaju, riječ 1000, kad se kaže 1000 u arapskom jeziku, to je neograničeno mnogo. Arapi u svom govoru imaju izrazi milioni, bilioni, trilijoni, milijardu, ali u arapskom jeziku kad se kaže 1000, to je nešto neograničeno mnogo. A Allah za noć kad šta kaže? Upravo koristi tu riječ 1000. Što opet govori da samo Allah zna vrijednost ove noći zna. I da nije zapravo prema onom što smo navikli možda slušati dosta tumačenju, pa naša ulema da bi nas postakla koliko vrijedi klanjati, postit, odnosno čini dobra djela u ovoj noći, pa kažu 1000 i više mjeseci, to je pretvoreno 83 godine života, iz najbolje namjere da nas postaknu šta se može zaraditi sevapa za jednu noć koja evo u nekom proračunu vrijedi kao 83 godine života. Klanjaš tu noć, postiš, zikriš, postiš tog dana, zikriš, navečer učiš Kur'an i imaš nagrade kao da si živio 83 godine života. Ovako kaže dio uleme koji nas obavještava da noć kad vrijedi 1000 i više mjeseci. Ali Allah najbolje zna. Ispravnije je da zapravo ova noć vrijedi i više 1000 puta od 83 godine. Jer samo Allah zna koliko ona vrijedi. Allah kao savršeni tvorac, kao gospodar svega, stoji iza vrijednosti ove noći i on je kazao elf, koji u arapskom jeziku označava neograničeno. I druga stvar, vrlo interesantna, koja me zainteresirala, nekom ova noć, braći i sestre, ne znači ništa. Pa što je Allah onda kazao da vrijedi 1000 i više mjeseci? Neko od ove noći će imati prokletstvo, neko će u ovoj noći steći džehennem. I nekome vjerniku ova noć će biti vrijedna 1000 i 2000 i 100.000 puta mnogo koliko mu Allah dadne, nekom će biti vrijedna koji svaka druga noć. I meni i tebi zavisi kako to živimo. Dakle, prema ovom mišljenju, noć kad zavisi koliko vrijedi od muslimana do muslimana. Tebi večeras može vrijediti 1.000.000 puta, 1.000.000 godina života, jer si je tako proveo. A meni koji sam je možda doživio nakon, koji svaku drugu noć, iako sam musliman, neće mi vrijediti ništa. Osim onoliko kako sam je doživljavao, kako sam ja tu noć proveo, čemu sam ja u toj noći težio, šta sam u toj noći tražio, to je do mene i do tebe. I na kraju kaže što Allah, ovo je bilo značenje pojma kadr, kaže što Allah noć kadr baš naziva Lejletul Kadr, vrijedno nešto. Pa kaže subhanallah, kako je ovo vrijedno. Zato što je Allah u ovoj noći počeo objavu knjige koja je također Zil Kadr, koja ne može se opisati vrijednost te knjige našeg Kur'ana. U toj noći je počela objava Kur'ana. A ta knjiga, ova naša knjiga Kur'an je također Zil Kadr. Nema vrijednosti, ona se ne može opisati kolika je njena vrijednost. Drugo, zato što je Allah u toj noći počeo spuštati objavu čovjeku, poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, koji je također Zil Kadr, koji u vrijednostnom smislu ne može se procijeniti njegova vrijednost. Mi toga nismo svjesni. U inneke la'ala khuluqin azim.
I zato što je Allah u ovoj noći kadra počeo objavu vjere, uzvišene, plemenite, koja je također Zil Kadr. Islam se ne može opisati sa svojom vrijednosti. I na kraju zato što je Allah objavu u ovoj noći počeo novo veličanstvenom ummetu koji je također Zil Kadr. Kuntum hajre ummeti uhriđat li nas. Jer ovaj ummet isto tako se ne može dovoljno opisati riječima koliko vrijedi, bez obzira što mi imamo problema. Allah je kazao, vi ste najbolji ummet koji se pojavio na zemlji. I zato je, kažu Allah Želešanu, ovu noć nazvao Kadrom. Jer je Kur'an Zil Kadr, jer je Muhammed Zil Kadr, jer je Islam Zil Kadr, jer su muslimani, odnosno ummet Zil Kadr. Molim uzvišenog Allaha Želešanu da nas učvrsti na pravu na putu, nas i našu djecu, da se oni nas ne zastidi, da se mi njih ne zastidimo, da ovu noć koja prema kalendaru su takvino, ja sam da islamski zajednicu u Bosni i Hercegovini pada sutra, ako Bog da je provedemo i ibadetu. I ja bih kazao još jednu stvar. Lijepo ja mi to vidimo, gledamo da ljudi, da kažem, u ovom fizičkom pojavnom smislu zaista se trude. Bog zna koliko rekiata neko klanja na matičnu. To je lijepo. Ali ima jedan trend koji je opasan, braći i sestre, kod nas. Nije samo kod nas, u cijelom svijetu muslimanskom. Da smo mi sam islam sveli u koricu. Sam nam je islam u koricama, ono što je na papiru, u knjigama, što je u Buhari, što je u Hadisu, u Muslimu, što je u Kur'anu, u Mustafu, to jest. Ali smo zaboravili jednu veliku dimenziju islama koja je veća od svih drugih dimenzija islama, iz koje izvire sam islam, a to je duhovni viraset Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Duhovni viraset, duhovni miraz, duhovna ostavština Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Klanjaš, sve klanjaš. Mi znamo hadise da će biti ljudi koji će klanjati, a ništa neće od namaza imati, koji će postiti, a ništa neće od posta imati, koji će učiti Kur'an, a ništa od toga neće imati. Zašto? Zato što nema ruhanijeta. Suština, srž poslaničke misije Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem je ova duhovna viraza, duhovno nasljedstvo, duhovna ostavština, ruhanijet. A mi smo obrnuli. Mi smo dali prednost ovom vidljivom, tjelesnom, pa makar se radilo i o ibadetu. Sve nam se svelo na ono što Islam traži od nas u fizičkom, pojavnom, vidljivom, demonstrativnom smislu, pa makar ostali unutra hrđavi, ko da nikad namaza nismo vidjeli. To tražimo u ovoj noći. Usmjerimo svoje težnje Allahu. Ja Rabbi, ti meni podari duhovnu snagu koju je Muhammed alejhi salatu vesselam ostavio. Duhovna snaga je, braćo moja drage cijene sestre, ta upornost, ta strpljivost, ta ljubav, ta snaga i sve ono što danas nama fali na ovom duhovnom planu. Znamo mi možda i previše o islamu danas. I kad izađemo i pogledamo kako se muslimani znaju baratati izrekama imama Zevrija, Basrija, Kajima, Tejmije, pa to da te glava zaboli, da se prepadeš, dragi Allah, mi njima zulum činimo. Jer mi nismo dostojni da njih spominjemo, čovječe. Ibn Kajim kad piše svoju knjigu o strpljivima, pa nije to samo citiranje ajeta i hadisa, to je istečen život, to je znoj i krv prolivena, možda na sabru, pa ga Allah častio. Evo ti robe da preneseš muslimanima šta je sabor, jer si ti se ispeku. Mi te tako danas, rekao Sedri, rekao Basri, a mi fenjerom po bijelom danu treba tražiti čovjeka koji ima B od Basrija, nekakav ne Basrija. Toliko daleko. A šta je to? Šta je problem? Ovdje. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je prije svega ovdje bio,
poštenje. I odavde poteklo i hadis, i fik, i tefsir, i kirajet, Kur'ana, sve odavde poteklo od Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Evo za kraj jedan primjer sam. Došao Ka'b ibn Ubej, jedan od najvećih ashaba stručnjaka u kirajetima, kojim je poslanik sallallahu alejhi ve sellem povjeravao da piše objavu. Toliko je bio učen, hafiz Kur'ana. I došao je, čuo jednom prilikom na ulici kako jedan ashab uči po jednom kirajetu, drugi uči po drugom kirajetu, treći uči po trećem kirajetu. Došao poslaniku Ka'b ibn Ubej i kaže: poslaniče, šta se dešava? I nakon što je opisao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kaže ovako: tako mi Allaha, ja sam zbog tih stvari počeo sumnjati u islam više nego što sam sumnjao u džahilijetu. Toliko je šeitan unio šupu u mene. Ashab, hafiz Kur'ana, sve kirajete poznavao. I kaže poslanika, samo ovako odmeri očima. To je taj hal, to je taj ruh poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Samo ga je pogledao, nije mu govorio i dersio, nije mu kazivao pa kirajeti, pa Allah objavio ovaj kirajet, pa onaj. Stavio mu svoju mubarek ruku ovdje. Pa kaže Ka'b ibn Ubej, tako mi Allaha, počeo sam se trest i znojit. I u jednom trenutku dok je poslanik sallallahu alejhi ve sellem govorio: uhruđ ja aduballah, izađi šejtane Allahov neprijatelj, kaže, tako mi se vratila vjera, kao da sam Allaha gledao svojim očima. Jel vazio poslanik šta njega? Jel mu kazio? Jel mu ders? Nego je snagom tog svoga glava. To nama fali. To tražimo u ovoj noći ako voda koja sutra pada i ovih svih dana, jer ne znamo mi tačno kada je noć. Kadra, možda sutra, kako kaže većina učenjaka, Boga mi možda u nekoj drugih noća, odnosno noći ove posljednje trećine. Na kraju samo kraću da vas zamolim da svoj zekijat možete platiti na topove islamske zajednice kod našeg blagajnika Nermina. Imajte povjerenje u našu instituciju, nemojte sumnjati, svakakvih priča ima, svašta se priča. Ovo je institucija iza koje stoji sabor od 50-100 ljudi, iza koje stoje muftije koje su učile školu od Kaira, Medine, Mekke, Rijada, Istanbula i Sarajeva, i ima da vjerujemo svim ljudima. Grešaka će biti i može biti. I treba popravljati i ima popravljati. Ako nećemo vjerovati, pa nećete vi sutra ni meni vjerovati, neću ni ja tebi vjerovati. Hoće svako biti zajednica za sebe. Nemojte sumnjati, imat ćemo onako kako nanijetimo, a svako će nositi odgovornost prema Allahu Đelešanu, od Allahu Đelešanu za ono za što je preuzeo odgovornost, da nosi emanet pred Allahu Đelešanu. Molim uzvišnog Allahu Đelešanu da nas nagradi. Mi danas imamo obavještenje za novi preporudak je drugo obavještenje, da danas imamo Sergiju na nivou Jaseta islamske zajednice za fond džamija, obzirom da je 7. maj dan džamija, kao što znamo, braćo moja draga. Dan džamija je 7. maj prema kalendaru islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. I tim povodom je Jaset ustanovio fond da se 7. maja na nivou Bosne i na nivou naše dijaspore postavi Serbija, iz kojeg tog fonda da se finansiraju potrebne džamije u Republici Srpskoj, manjem Bihaću, kao i oni džemati koji su potrebni pomaganja diljem naše domovine, da vas Allah Đelešanu nagradi. ألا إن أحسن الكلام يبلغ النظام كلام الله الملك العزيز العظيم كما قال الله تبارك وتعالى في نظم الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين عند الله المصطفى. الحمد لله حمدا كاملين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تعظيما لنبيه وتكريما لفضامة شأن شرف صفيه فقال عز وجل في الظالم مؤمنا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف
سبحانه شر ما قضيت إنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من عليك ولا يعز من عاديك تبارك وتعالى اللهم ربك فالحمد أنت خير الراحمين لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك الظالمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. الله أكبر الله